trenutno imamo pad pacijenata i broj pregleda i broj hospitalizovanih i broj teških slučajeva, tako da koristimo priliku da uradimo dopunske radove na rekonstrukciji, završetku rekonstrukcije bolnice energetske efikasnosti. Kao što znate, juče je potpisan na primopredaja radova između Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, između investitora i izvođača radova. Rok je produžen do 22. januara, kada trebaju da se otklone nedostaci koji su uočeni. Ja se nadam da će to biti rešeno i da ćemo na ovom periodu zimskom, a i posebno letnjem periodu, imati bolje uslove u opštoj bolnici Pirot, što se tiče Pirota, što se tiče pre svega klimatskih uslova, jer je izolacija od 5 cm na krovu sada 16 cm, limeni krovovi su zamenjeni membranama, peti sprat koji je bio otvoren je sada kompletno zatvoren, tako da neće biti gubitka energije, a nadam se da će i toplotni uslovi biti bolji. Trudit ćemo se, znači, u narednom periodu da sukcesivno rešavamo probleme radne atmosfere i radne sredine kako uslovi budu diktirali, a u toku je druga faza, odnosno izrada projekta, projektne dokumentacije za rekonstrukciju opšte bolnice Pirot, gde ćemo imati i rekonstrukciju bolnice, ali i izgradnju tri nova objekta, to je dijagnostički centar, to je izgradnja kompletne službe za psihijatriju, odnosno psihijatrija će biti izmeštena iz prostorije bolnice u novo sagrađenom objektu i imat ćemo treći novi objekat, to je kotlarnica, gde će biti dva izvora energije, takozvani glavni rezervni, biomasa i gas, što do sada nismo imali, a sami znate na potrebe opšte bolnice Pirot da je to bio jedan veliki problem i sa jednim energentom imali velike probleme.